Drage prijateljice, prijatelji, evo mene opet među vas i uvijek mi je zadovoljstvo biti u Koprivnici. Uskoro dolaze izbori. Ja, evo, danas na ovom skupu sam dobila zadatak, rekoše mi, predstavi kratko sebe i ono što si radila do sada. Pa evo, kratko, zovem se, kao što je rekao naš gradonačelnik, Biljana Borzan, za užu i širu javnost poznata kao Bibi. Majka, supruga, kćerka, sestra, liječnica, nisam slučajno u bijelom, i ono što mi je poseban ponos, trenutno zastupnica u Europskom parlamentu. Zašto kažem da mi je to poseban ponos? Naime, ja svoju stranku, moj SDP i moju domovinu predstavljam od prvoga dana u instituciji koja je, dakle, na vrhu jednoga projekta koji smatram da je jedan od najljepših projekata u povijesti. Europska unija nastala je kao produkt želje za ekonomskom suradnjom, ali prvenstveno radi izgradnje mira koji je u Europskoj uniji bio vrlo često, nažalost, gurnut u stranu, odnosno vrlo često smo krvavo međusobno ratovali.